Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu, poslednje ovo nedeljno izdanje. Pirot je dobio 3 miliona dinara na konkursu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za nabavku računarske opreme. Tu donaciju iduće nedelje predstavnicima lokalnog rukovodstva uručit će ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić. Govorit ćemo pored ostalog o tome u današnjoj emisiji. Saznaćete i kakve su mogućnosti zaštite geografskog porekla pirotske peglane kobasice, šta još treba da učinimo da bismo zaštitili ovaj brend i kakve su šanse da pirotski kačkavalj dobije međunarodnu sertifikaciju. U godini obeležavanja jednog veka od završetka Prvog svjetskog rata u Pirotu je organizovan veliki naučni skup. Okupili su se eminentni stručnjaci u našem gradu. To je još jedna od tema današnje emisije. Gost Hronike je Vladica Tošić, zamenik predsjednika Skupštine grada Pirota i član izvršnog komiteta Asocijacije evropskih pograničnih regiona. Razgovaramo o učešću delegacije Pirota i srpskog dela evroregiona Nišava u radu godišnje konferencije Evropskog komiteta regiona. Neizostavne su i sportske teme. Predlažem da ostanete uz naš program do 19 sati. Počinjemo pregledom vesti dana. Ministar Branko Ružić naredne nedelje u Pirotu. Održan naučni skup Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede razgovarali sa proizvođačima peglane kobasice i kačkavalja o zaštiti proizvoda. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Poseta ministra državne uprave i lokalne samouprave gradu Pirotu Branka Ružića najavljena je za narednu nedelju. Grad Pirot dobio je sredstva od ovog ministarstva za nabavku elektronske opreme kojim će biti omogućeno efikasnije umrežavanje baza podataka i unapređenje elektronskih usluga. Lokalna samouprava grada Pirota dobila je finansijska sredstva u iznosu od 3 miliona dinara za nabavku elektronske opreme. Reč je o elektronskoj opremi koja je neophodna za povezivanje službi gradske uprave Pirot sa službama državnih organa. Ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić naredne nedelje uručit će ovu donaciju predstavnicima grada Pirota. Mi smo od Ministarstva za državnu upravu pre jednom mjesecu i po dana dobili 3 miliona dinara za kupovanje elektronske opreme. Ta oprema je stigla i očekujemo da u sredu ministar dođe i da nam to zvanično uruči gradu Pirotu na korišćenje. To je elektronska oprema koja će biti ovdje u gradu, u gradskoj upravi, jer nama je neophodna bila, jer znate šta, mi smo povezani sa svim državnim organima i to je u pitanju su dokumenti koji se šalju gore dole, znači mi moramo da pratimo tenove i mislim da smo mi jedna od retkih opština u Srbiji koje to sprovodi i mislim da smo tu negdje u vrhu među prvih tri. To su prepoznali ministarstvo i meni je drago da smo mi ta sredstva dobili od strane ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Panajotović je podsjetio i na dobru saradnju sa drugim ministarstvima. Mi imamo odličnu saradnju sa Vladom Republike Srbije. Mi smo od ministarstva za populacionu politiku za izgradnju faze vrtića dobili 10 miliona dinara. Dobili smo od ministarstva zaštitu životne sredine preno 3-4 dana je konkurs završen, 4 milijona 175 hiljade za pošumljavanja sarlaha i kea i to je ono što sad raspremamo od projekta za sljedeću godinu, pošto građevinska sezona prolazi, ali se nadamo da ćemo sljedeće godine biti spremni i mi kao grad, kad to kaže, mislim da imat ćemo dovoljno broj projekata s kojim ćemo moći da konkurišemo ne samo kod Vlade Republike Srbije, nego i međunarodne fonde. Preko IPA fonda i preko gradske saradnje, a verovatno i preko ECG, to je udruženje gde možemo da konkurišemo kod sve moguće fondove u Evropi. Retkost je u Srbiji da sva javna preduzeća posluju pozitivno, da nisu gubitaši i imaju dividende, istakao je Panajotović.
Predstavnici Ministarstva poljoprivrede i vođa projekta Evropske unije za organsku proizvodnju i zaštitu geografskog porekla proizvoda boravili su danas u Pirotu. Oni su razgovarali sa proizvođačima peglane kobasice i sa rukovodstvom Lekarske škole o prednostima i mogućnostima zaštite ovih proizvoda. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede Branislav Raketić, šef odseka za deklarisanje i kvalitet hrane i David Liberati, vođa projekta Evropske unije za organsku proizvodnju i zaštitu geografskog porekla proizvoda, razgovarali su danas sa proizvođačima peglane kobasice o značaju zaštite geografskog porekla ovog proizvoda, kao i o mogućnostima da pirotski kačkavalj bude jedan od tri srpska proizvoda koje će dobiti međunarodnu sertifikaciju. Grad Pirot izdvojit će sredstva iz budžeta grada za izradu elaborata o zaštiti i peglane kobasice. Mi smo danas imali dva veoma konstruktivna sastanka. Prvi je bio sa proizvođačima peglane kobasice, gde smo mi njima otvoreno rekli da moramo da uđemo u postupak zaštite imena kasnije geografskog porekla pirotske peglane kobasice, iz prostog razloga što više igranja sa hranom nema. Oni proizvode jedan proizvod koji je podložan kvarenju i ne smemo da dozvolimo da u narednom periodu zbog nekog incidenta koji može da se desi ugrozimo postojanje pirotske peglane kobasice. Zadatak lokalne samouprave, a mi smo to već da kažem i odradili, je da za sljedeću godinu planiramo određena sredstva u budžetu za finansiranje izrade elaborata i to za nas neće biti nikakav problem. Ostaje problem da u udruženju proizvodjača peglane kobasice usaglase recepturu za proizvodnju peglane kobasice. Ono sakođe što je jako bitno jeste da je sada i Ministarstvo poljoprivrede donijelo jedan podzakonski akt koji pruža jednu neku vrstu fleksibilnosti s aspekta bezbednosti hrane upravo za ove, mi tako zovemo male proizvodjače, odnosno proizvodjače malih količina, da jednostavno olakšamo im i taj deo da se registruju i da imaju odobrene objekte i da mogu na legalan način da svoje proizvode stavljaju u promete. Mislimo da je pirotski kačkavalj ima sve one elemente da bude jedan od proizvoda koji će biti zaštićeni na Evropskoj uniji. Ono što nam je jako bitno i to zajedno smo, dogovorili smo se zajedno sa predstavnicom Lekarske škole da organizujemo vrlo skoro do kraja godine jedan sastanak i sa predstavnicima naravno opštine i sa njima i sa potencijalnim proizvođačima mleka da se i drugi proizvođači mleka uključe u sistem zaštite. Pozitivno sam iznenađen proizvodnjom u Pirotu. Mi u Italiji imamo proizvod koji je gotovo isti poput pirotskog kačkavalja. Ovdje ima velikog potencijala i mislim da svi koji smo danas ovde možemo da doprinesemo, a i podržimo da pirotski kačkavalj bude međunarodno priznat, a proizvođačima peglane da povećaju proizvodnju i ostanu u ruralnim područjima. Najvažnije je što smo vidjeli proizvođače, a zadovoljstvo je naše da sarađujemo sa Piroćancima i sigurno ćemo se ovdje vratiti. Proizvođačima peglane kobasice su predstavljene prednosti zaštite i prava i obaveze koje su značajne za zaštitu geografskog porekla peglane. Gosti se nadaju da ponovo posete Pirot i da će pirotski kačkavalj dobiti međunarodnu sertifikaciju. U Prokuplju je održana državna ceremonija povodom obeležavanja 100 godina od oslobođenja ovog grada u Prvom svjetskom ratu. Pre ove svečanosti u Prokuplju je održana sednica vlade Srbije. Gledamo prilog televizije Zona Plus. Svi ministri Srbije na čelu sa premijerkom Anom Brnabić sednicu vlade održali su u Prokuplju na dan kada je pre tačno jednog veka Prokuplje oslobođeno u Velikom ratu, ali i kao jasan signal namere da se u narednom periodu mnogo više investira u ceo Toplički okrug, kaže premijerka. Apsolutni prioritet je početak izgradnje autoputa mira Niš-Merdare-Priština-Tirana-Drač, koji bi trebalo da postane zamajac privrednog razvoja celog Topličkog okruga. I mi se nadamo da ćemo
u ovu prvu fazu Niš-Pločnik, koja je najznačajnija za Prokuplje, krenuti već krajem 2019. godine. Potpredsednica vlade, ministarka Zorana Mihajlović, nas je informisala da je pre dva dana završen idejni projekat. Trasa ovog autoputa trebalo bi da prolazi pored buduće industrijske zone, koja će se izgraditi na 16 hektara zemljišta, koja će vlade Srbije već naredne nedelje preneti u vlasništvo Prokuplju. Uz to će iz državne kase izdvojiti 490 miliona dinara za opremanje. Izgradnja nove trase autoputa koji prolazi u samu industrijsku zonu, gde će biti nova petlja za uključenje na autoput na nepunih 300 metara od industrijske zone, tako da verujem da ćemo mnogo investitora privući i da ćemo rešiti problem nezaposlenosti ne samo u opštini Prokuplje, nego u celom okrugu. U čast stogodišnjice oslobođenja Prokuplja otkriven je i spomenik drugom pešadijskom puku, poznatijem po svom nazivu Gvozdeni, a pročuo se i u istoriju ušao zbog junaštva kojim je zadivio sve savezničke vojske i njihove vojskovođe, vlade i narode. Spomenik i park otvorila je premijerka Brnabić. Kada stanemo ovde, pred ovaj spomenik, pred ovu slavu, pred ovu hrabrost i žrtvu, pred živote položene da bi mi imali slobodu i mir, ko od nas ima pravo da ne pokuša? Ko od nas ima pravo da ne da sve od sebe? Da ne uradi nešto za Srbiju, za sebe, za svoju porodicu, svoje dostojanstvo, za to sutra koje dugujemo svima onima koji dolaze iza nas. Na spomenik su uklesane imena svih bitaka u kojima je učestvovao Gvozdeni puk u oba Balkanska rata i u Prvom svetskom ratu i navedeni su svi oslobođeni gradovi 1918. godine. Isklesana su i lica komandanta Gvozdenog puka Milivoja Stojanovića Brke, francuskog pukovnika Charlesa Traniera, kao i Milunke Savić i Flore Sanz. Imena junaka Gvozdenog puka uklesana su i na mermernim pločama u spomen parku. I Pirot obeležava jedan vek od završetka Prvog svetskog rata. Na ovaj istorijski period podsjetili su eminentni profesori, učesnici naučnog skupa pod nazivom Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja. Skup je organizovalo Udruženje istoričara Pirota uz podršku Istorijskog arhiva u Pirotu, a pokrovitelj je grad Pirot. Povodom 140 godina od Berlinskog kongresa, sticanja nezavisnosti Srbije i pripajanja Pirota kneževini Srbiji i 100 godina od završetka Prvog svetskog rata, u Pirotu je danas održan naučni skup pod nazivom Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja. Gradonačelnik Pirota, magistar Vladan Vasić, izrazio je veliko zadovoljstvo što Pirot kao mali grad organizuje ovako veliki skup koji je okupio dosta eminentnih ljudi iz oblasti istorije. Pa naravno da smo kao grad stali iz organizacije, ali sa malom bojaznom kako će se sve to dalje odvijati. Na svu sreću, kao što vidite, skup je više nego uspešan i imat ćemo priliku da u ovom zborniku i danas i sutra čujemo prezentaciju, ali u ovom zborniku i čitamo nove podatke koji su ljudi koji se bave istorijom pronašli u arhivama i neke nove poglede na događanja iz tog vremena što se tiče ne samo Pirota nego i čitavog ovog kraja i Srbije. I sam naslov od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja otprilike je potpuno aktuelan, iako pokriva nekih 140 godina istorije, mi se u zadnjih 15 godina upravo i trudimo da od jednog malog grada koji je bio pod osmanlijskom vlašću napravimo grad koji ima evropski duh. Predsednik Udruženja istoričara Pirota Davor Lazarević kaže da do sada u Pirotu nije organizovan ovakav naučni skup na kome učestvuje 20 eminentnih stručnjaka. Gosti Pirota su istoričari sa filozofskih fakulteta u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Balkanološkog instituta, Instituta za noviju istoriju Srbije i istoričari iz Pirota. Ovo je prvi skup ovakvog formata i sa ovolikim brojem učesnika, tako da mi danas imamo prilike da ugostimo blizu 20 najeminentnijih stručnjaka iz oblasti
moderne istoriografije koji su svojim istraživanjima bave istorijom srpskog naroda u drugoj polovini 19. i s početka 20. veka, a koji su eto svojim istraživačkim radovima koji će biti objavljeni u zborniku dotakli i istoriju Pirota, odnosno najveći deo radova je fokusiran što na Pirot, što na jugoistočne krajeve Srbije, tako da je doprinos ovog zbornika što se tiče lokalne istoriografije, istoriografije uopšte. Svi radovi koji su danas predstavljeni na naučnom skupu objavljeni su u zborniku Pirototurske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja. Urednik zbornika je profesor dr. Miloš Jagodić. Zbornik radova koji je objavljen sa naučnog skupa predstavlja zbir nedovoljno istraženih ili potpuno neistraženih tema iz istorije Srbije, srpskog naroda, Pirota, jugoistočne Srbije u širokom vremenskom rasponu od sredine 19. do sredine 20. veka, odnosno do početka Drugog svetskog rata iz različitih domena, dakle ne samo političke, već i više demografske, kulturne, privredne i drugih nekih istorijskih polja, tako da donosi nova saznanja, predstavlja značajan doprinos nauci. Naučni skup se završava sutra promocijom zbornika koja će biti održana u čitonici Narodne biblioteke sa početkom u 18 sati. Izdavač zbornika je Istorijski arhiv u Pirotu. Opština Bela Palanka sutra obeležava 100-godišnjicu od oslobođenja u Prvom svjetskom ratu. Konjička jedinica francuske vojske 13. oktobra 1918. godine ušla je u Belu Palanku i oslobodila je u Prvom svjetskom ratu. Prilikom oslobođenja Bele Palanke poginula su 4 francuska vojnika i 5 građana Bele Palanke. U čast stradalih bit će postavljena spomen ploča u dvorištu crkve Vaznesenja Gospodnjeg. Otkrivanju spomen ploče prisustvovaće komandant kopnene vojske Srbije, general potpukovnik Milosav Simović, Filip Delsel, francuski ataše za odbranu u ime francuske ambasade u Beogradu i načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. U 13 sati je svečana akademija u sali Ustanove kulture Remizijana. Vreme za gosta Hronike, sa mnom u studiju Vladica Tošić, zamenik predsjednika Skupštine grada Pirota i član izvršnog komiteta Asocijacije evropskih pograničnih regiona. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli, hvala na pozivu. Delegacije Pirota i predstavnici srpskog dela evroregiona Nišava učestvovali su u radu godišnje konferencije Evropskog komiteta regiona koje je posvećena platformi evropskog grupisanja za teritorijalnu saradnju i novogodišnjoj manifestaciji Evropska nedelja gradova i opština Open Days. Da kažemo je to i ko je bio u našoj delegaciji. Tu su bili Vidojko Panajotović, zamenik gradonačelnika i ko-predsednik evroregiona, član Skupštine asocijacije evropskih pograničnih regiona i koordinator Evroregiona za srpski deo, Milan Popović, predsjednik Skupštine grada Pirota i član Skupštine asocijacije. I tu ste bili i vi. O čemu se govorilo na ovom skupu? Delegacija grada Pirota i srpskog dela Evroregiona Nišava imala je čast i zadovoljstvo da prezentuje rad Evroregiona Nišava, iskustva koje Evroregion Nišava ima u prekograničnoj saradnji, naravno i iskustva i primjere dobre prakse grada Pirota. Evropska nedelja regiona i gradova je najveća manifestacija koja se bavi regionalnom i prekograničnom saradnjom i koja okuplja svake godine na hiljade učesnika iz zemalja širom Evrope. Ove godine naša delegacija imala je za cilj da dobije podršku Komiteta regiona Evropske unije za pokretanje inicijative, odnosno za osnivanje nove prekogranične strukture saradnje, takozvano Evropsko grupisanje teritorijalne saradnje, skraćeno EGTC. Naša ideja i želja je da 3 postojeća euroregiona na granicama Srbije, Bugarske i Rumunije integrišimo i objedinimo upravo jedan EGTC Eurobalkan. Da objasnimo kako uopšte izgleda to grupisanje i u čemu je značaj uopšte ovako grupisanje. Dosadašnji euroregioni koji su osnovani na granicama Srbije, Bugarske i Rumunije egzistirali su zahvaljujući pre svega političkoj i dobroj volji ljudi koji su u lokalnoj samoupravi i svih onih koji su inicirali i pokrenuli ovaj projekt. Mnogi od njih, nažalost, postoje samo na papiru. Euroregion Nišava je jedan od retkih
koji na granicama Srbije egzistira i postoji funkcionalno, dakle radi. Srpski deo Evroregiona Niševa je poslednjih godina mnogo aktivniji nego naši prijatelji i saradnici iz Bugarske, ali to ništa ne sprečava da Evroregion Niševa ravnopravno učestvuje u radu svih evropskih tela i institucija koje se bave prekograničnom i regionalnom saradnjom. Evroregion Niševa ima svoje predstavnike u Asocijaciji evropskih pograničnih regiona, koja je najveća asocijacija Evroregiona u Evropi, i ove godine smo dobili poziv Komiteta regiona Evropske unije upravo za našu novu inicijativu. Naime, od 2006. godine Evropska komisija je donela jednu odluku, odnosno regulativu, koja omogućava formiranje pravnih subjekata na granicama Evropske unije. Srbija je ove godine ratifikovala Madridsku konvenciju, što daje mogućnosti pravo lokalnim zajednicama i samoupravama da ravnopravno učestvuju u radu EGTC-a. Naša ideja je da tri postojeća euroregiona, Evroregion Nišava, Evroregion Stara planina i Dunav 21, integrišemo u nov EGTC, dakle EGTC Eurobalkan, koji bi bio prvi i jedini ovakve vrste, dakle mehanizam teritorijalne saradnje u ovom delu Evrope. Koji će biti ciljevi delovi? Upravo kao i što kaže agenda Evropske komisije, koja se bavi dakle kohezionom politikom i regionalnom prekograničnom saradnjom, to je pre svega unapređenje socijalno-ekonomskog statusa ljudi, građana koji žive u pograničnim regionima. Samo da podsjetim gledalce naše televizije da u pograničnim krajevima Srbije živi 40% stanovništva, neki sličan odnos i u evropskim zemljama. I koheziona politika je, odnosno regionalna politika, je jedna od ključnih politika u agendi Evropske unije i najveći deo para praktično se izdvaja kroz evropske fondove za unapređenje kvaliteta života ljudi koji žive u pograničnim krajevima. Grad Pirot kao lider u korišćenju IPA fondova Evropske unije je dobar primjer grada na granicama, dakle prema Bugarskoj, koji je integrisan i koji je tokom svih ovih godina uspeo da savlada evropske procedure u korišćenju evropskih sredstava. EGTC se registruje kao pravno lice u Briselu i Evropska komisija prepoznaje EGTC kao pravni subjektivitet, što znači da će u buduće evropska teritorijalna saradnja, odnosno EGTC Eurobalkan, imati na raspolaganju sve evropske fondove, ne samo fondove koji su namijenjeni članicama ili državama koje će tek pristupiti Evropskoj uniji. U ovom slučaju uslov je da dve članice budu zemlje članice Evropske unije, a Srbija će moći, dakle, da ravnopravno učestvuje posle ratifikacije Madridske konferencije, koja je početkom ove godine i ratifikovana u Skupštini Srbije. Pojasnimo šta bi to značilo za Pirot, dakle, bolji pristup evropskim fondovima? Mnogo veći pristup, dakle, evropskim fondovima, mnogo veća prilika i šansa za civilni sektor, za lokalne samouprave, za biznis sektor. Jednostavno, svi oni fondovi koji nisu bili do sada dostupni, bit će, dakle, dostupni. Ja volim da kažem da to u stvari Evropa pre Evrope. Naime, znate da je Evropska komisija također donela onaj dokument o perspektivi priključenja Zapadnog Balkana i Srbije, dakle Evropskoj uniji, i jedan od prioriteta je upravo regionalna i prekogranična saradnja, i Pirot je zaista u više navrata pokazao da praktično ide ispred mnogih drugih gradova u ovom delu Srbije, koji pokazuje inicijativu, i evo ovom prilikom je grad Pirot i srpski deo regiona iskoračio ispred svih ostalih i praktično želimo da Evropu vedemo pre Evrope, zvaničnog, dakle, pristupanja Srbije Evropskoj uniji, pošto je to jedan od ciljeva naše spoljne politike, da boljitak ljudi, života njihovog ovde u pograničnim regionima i sa srpske i sa bugarske, ali i rumunske strane, bude mnogo bolji i vidljiviji. Dakle, da iskoristimo šansu što smo u tom pograničnom regionu. Upravo tako, dakle, kao što sam rekao, evropska kohezivna politika kreirala je financijska sredstva koja uslove života i standarde života ljudi koji žive u pograničnim krajevima u mnogome, dakle, poboljšava. S jedne strane, s druge strane, prevazilaze se taj periferni položaj u odnosu na geografske centre. A evo još jedna važna, dakle, činjenica koju trebaju naši gledalci da znaju, da je geostrateški ovo jako važan prostor. To je prostor između reke Dunav, Stare planine i Nišave. Samo da vam kažem da Dunavski, recimo, program koji je transnacionalni program koji je na stotine miliona eura, praktično su dostupne. Upravo preko EGTC-a bit će dostupne i zemljama koje nisu članice Evropske unije, tako da Srbija, odnosno opštine i gradovi koji budu deo EGTC-a, moći će da apliciraju. Šta se očekuje u nekom bližem periodu, kakvi su planovi? Mi smo napravili akcioni plan našeg daljeg rada posle dobijanja podrške i saglasnosti iz Brisela. U sledeće serija sastanaka, inače to nije jednostavan posao, znači to je jedan kompleksan posao koji zahteva jednu proceduru koja je
predviđena pravilnikom o formiranju EGTC-a. To su razgovori sa srpskim predstavnicima, sa bugarskim, sa rumunskim predstavnicima. Mi smo već bili u Vidinu, razgovarali. Vidin je izrazio želju i volju da bude upravo on sedište, pošto sedište euroregiona treba da bude na teritoriji zemlje članice Evropske unije. Želimo da decentralizujemo, da malo damo šansu i priliku drugim gradovima koji su van velikih geografskih centara kao što je Sofija, kao što je Beograd, kao što je Bukurešt. Sa bugarske strane to je grad Kalafat. Sa srpske strane to su tri okruga, Pirotski, Zaječarski i Borski, koji su već, kao što sam rekao, deo euroregionalne priče, a sa bugarske strane to je Vidin, Montana i deo opštine i gradova koji pripadaju Sofijskoj oblasti. I šta da bude jasnije našim gledalcima, da pojasnimo šta je do sad urađeno u okviru euroregiona? Euroregion Nišava je mlad euroregion kada se pogledamo i poredimo sa euroregionima u Evropi koji postoje od 1958. godine. Euroregion Nišava je prepoznat kao lider institucionalne prekogranične saradnje, dakle ne programske, već institucionalne. Mi smo ti koji uspostavljaju kontakte sa potencijalnim partnerima, mi smo ti koji dajemo reference svima onima koji žele, dakle, da apliciraju. Mi apliciramo stalno, govorim, samo prema IPA fondovima. Sve ostale evropske fondove, nažalost, ne koristimo ili ih koristimo vrlo malo ili skromno. Ali IPA fondovi su nešto što su do sada građani mogli da vide efekte tih IPA fondova. Ostale fondova, nažalost, nismo uspeli zato što nismo imali formu, dakle pravnu formu, institucionalnu, koja će omogućiti lokalnim samoupravama i sa bugarske i sa srpske strane da od strane Brisela mogu da koriste finansijske, dakle, povoljnosti i sredstva drugih evropskih fondova. Čekamo, dakle, formiranje EGTC-a, pa ćemo govoriti još o... Naravno. Hvala mnogo što ste bili. Hvala puno i vama na pozivu. Nacionalni ansambl narodnih igara i pesama Kosova i Metohije Venac iz Gračanice održat će koncert u Pirotu u sredu u Domu kulture. Ulaz je besplatan. Koncert počinje u 19.30. Hor Doma kulture održat će koncert pod nazivom Pesmo moja iduće subote. Dirigent je Anita Nikolić. Za klavirom nastupaju Natali Vidanović i Julija Popović. Koncert počinje u 19.30 u Domu kulture. Slede sportske teme. U 10. kolu Srpske lige Istok, Pirotski Radnički dočekuju u nedelju ekipu Pukovca. Utakmica se igra od 15 sati. Pirotski beli su u sjajnoj formi i nezadrživo grabe ka vrhu tabele u Srpskoj ligi Istok. U posljednje tri kolo ostvarili su tri pobede uz gol razliku 11-0. Seriju pobeda treba nastaviti i u duelu sa trenutno najslabijom ekipom u ligi, posljednje plasiranim Pukovcem. Rekli ste, dolazi ta ekipa koja trenutno jeste na začelju samom tabele, ali nas to ne treba mnogo ni da interesuje ni da opterećuje. Mi smo okrenuti sebi pre svega, pogotovo što igramo tu i mislim da s pravim prilazom, sa pravom energijom koju smo imali u nekim prethodnim utakmicama ne bi trebalo da bude problema. A sad opet svaka utakmica za sebe i svaka utakmica nosi nešto dok se ne završi i reši, ali maksimalan pristup i maksimalan respekt u ekipi, ali nadam se da ako budemo na onom nivou koji smo bili pre 7 dana ili možda malo ranije, da neće biti problema. Trener Marko Vidović u nedelju će moći da računa na sve igrače. Kaznu zbog parnih žutih kartona u prošlom kolu izdržao je Vlajković i on će biti u konkurenciji za prvih 11. Sve sem pobede Pirotskog Radničkog u ovom susretu predstavljalo bi iznenađenje. Toga su svesni i golman Stamenković i vezista Jovanović. Optimisti su pred ovaj susret uz blagu dozu opreza. Pozivaju i navijače da im pomognu. Dolazi nam Pukovac. Oni su u donjem delu tabele i mislim da bilo ko izađe od naših igrača da će dati svoj maksimum, da se ostvari cilj, a cilj je osvajanje sva tri boda. I prilikom tom pozivam navijače da dođu što većem broju, kao što su dolazili u svaku utakmicu da nas podrže. Igramo u kući, nemamo prava na kiks, moramo da dobijemo utakmicu po utakmicu, prvo ovo u nedelju koja nam je veoma bitna za neki dalje tog prvenstva, za neki mir u slučionici i u timu. Mislim da smo s neke strane veliki favoriti u ovoj utakmici i da moramo da
od prvog minuta pokažemo na terenu gde su došli i šta ih čeka na toj utakmici. Mislim da otvaranjem utakmice na vreme u prvih nekih 20-25 minuta ćemo mnogo olakšati sami sebi i doći do cilja, a to su 3 boda. Utakmica 10. kola Srpske lige Istok, Radnički Pukovac, igra se na gradskom stadionu u nedelju od 15 sati. Snimak celog toka susreta je iste večeri na našem programu od 21 sat. Karatista Uroš Mijalković pokušat će ovog vikenda da u Japanu ostvari što bolji rezultat na turniru Karate Premier Lige. U rubrizi Sportski vikend ovog petka govorimo i o fudbalu, košarci, rukometu i odbojci. Od danas do nedelje u Tokiju, Japanu održava se jedan od najprestižnijih turnira Karate Premier Lige. Pirećanac Uroš Mijalković takmičit će se u borbama do 84 kilograma. Voljom žreba u prvom kolu Mijalković je slobodan, a u drugom će se sastati sa pobednikom susreta Trošenko iz Ukrajine, Rodriguez iz Brazila. U drugom kolu Super B lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot sutra gostuje u Rumi gde se sastaje sa ekipom Slovena. Utakmica počinje u 19 sati. Kao drugom kolu prve lige za rukometaše, omladinski rukometni klub Pirot u nedelju gostuje u Zaječaru gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Taj meč počinje u 18.30. U trećem kolu drugi muške košarkaške lige, košarkaški klub Pirot gostuje u subotu u Boljevcu gde se sastaje sa ekipom Mrtnja. Susret počinje u 19 sati. Ovog vikenda startuje prva regionalna liga Jug za košarkašice. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac u nedelju od 15 sati dočekuje u Halike ekipu Paraćina. Ovog vikenda startuje prvenstvo u drugoj ligi Istok za odbojkaše i odbojkašice. Ljubitelji odbojke sutra će u Halike moći da vide dupli program. Od 12 sati i 30 minuta odbojkaši Pirota dočekuju Radan iz Lebana, dok odbojkašice Pirota od 15 sati igraju na istom mestu sa ekipom Bora. U okviru 9. kola zone Jugu Pirotu su nedelju igra gradski derbi. Fudbalski klub Tanas Korajić dočekuje Jedinstvo. U ovakvim susretima po pravilu nema favorita. Novomalci su trenutno na 7. mestu sa 12 osvojenih bodova, a popularne Topđije na pretposlednjem mestu sa 6 osvojenih bodova. Susret počinje u 11 sati. Jesenji kros biće održan sutra na pazarskoj strani Keja. Kros počinje u 10 sati trkom Cicibanki. Organizator je Savez za školski sport grada Pirota. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Lepo provedite vikend. Vidimo se ponovo od ponedeljka. Prijetno večer.